Opština Berovo potpiše dogovor sa Biroto za regionalan razvoj za realizacija na projekt rekonstrukcije na ulica Maršal Titovo selo Smojmirovo. Kje se rekonstruira ulica vodolžina od 594 metri koja je glavna patna arterija i se spojuva sa regionalni otpad. Investicijata je okolo 4,6 milijoni denari, od koji 50% se od Biroto za regionalan razvoj preko programata za razvoj na selata, a ostanatite 50% se kofinansiranje od opštinski od budžet.